Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Vink. Na samom početku, naslovi koji su obilježili 26. decembar. Odbornici lokalnog parlamenta danas raspravljali o više tačaka. Najviše pažnje posvećeno predlogu budžeta za narednu godinu koji je planiran na 26,8 miliona eura. Skupština opštine Nikšić rad nastavlja s jutra. Poslanici parlamentarne većine dostavili su danas predsjedniku države Milu Đukanoviću potpise za kandidaturu Miodraga Lekića za budućeg mandatara za sastav nove vlade. Iz DPS-a navode da se većina u parlamentu ovim deklarisala kao antievropska koalicija, dok iz vlasti poručuju da će vlada biti izabrana bez obzira na odluku Đukanovića o dodatnim konsultacijama. U Ministarstvu rada i socijalnog staranja danas potpisan opšti kolektivni ugovor kojim su regulisana brojna radnička prava. Dokument sadrži dobre osnove za povećanje zarada. Dnevnica za rad nedjeljom bit će uvećana 80%. Dodjelom nagrada završeni Nikšićki književni susreti. Prva nagrada 25. izdanja ove manifestacije otišla je u ruke Milenka Šarca iz Pljevalja. Sjutra pretežno oblačno, krajem dana moguća kiša. Maksimalna temperatura u Nikšiću 11 stepeni. Na danas održanoj sjednici Skupštine opštine Nikšić više od 2 sata posvećeno je razmatranju nacrta budžeta za narednu godinu. Iz opozicionih klupa najviše kritika upućeno je na odbijanje amandmana poslaničkog kluba Evropski tim za Nikšić sa posebnim osvrtom na onaj koji se ticao povećanja transfera od 100.000 eura za programske sadržaje radiotelevizije Nikšić. Predsjednik opštine Marko Kovačević je saopštio da je taj amandman samo tehnički, ali ne i suštinski odbijen, jer je i sam naknadno podnio amandman za transfer od 99.999 eura. Odbornici su razmatrali program uređenja prostora teritorije opštine Nikšić, izvještaj o radu javnih preduzeća i ustanova. Skupština opštine rad nastavlja sutra u 10:30. Budžet za narednu godinu koncipiran je na realnim osnovama, kreće se u granicama ove jer je pored obavezujućih imao i limitirajuće faktore, kazao je sekretar Sekretarijata za privredu, razvoj i preduzetništvo Zoran Šoškić, govoreći o strukturi planiranog budžeta. Ovaj budžet je projektovan da bude finansijski održiv sistem, da će se iz ostvarenih primitaka izmirivati sve obaveze sprema stručnih službi, sekretarijata, javnih ustanova, kao i preduzeća čiji je osnivač lokalna samouprava, kao i izmjerivati svoje obaveze prema naših povjerilaca, tako i obaveze prema kapitalnih investicija. Opšta ocjena odbornika lokalnog parlamenta je da budžet nije razvojni, jer od predviđenih 26 miliona i 800 hiljada eura, nepunih 19% sredstava planirano je za kapitalne investicije. Međutim, predstavnici vlasti i opozicije imali su različit stav o razlozima tako koncipiranog budžeta. Kada su rashodi u pitanju, da nova vlast je u obavezi da vraća i plaća svake godine višemilionske reprogramirane dugove, koji su ostali kao zaostavština prethodne vlasti koja je nedomaćinski u najvećoj mjeri odnosila se prema Nikšiću i prema građankama i građanima Nikšića. Te obaveze za 2023. godinu iznose preko 3 miliona eura. Samo informacija za kolege koji pričaju o dugovima iz prethodnog perioda, da nije tih kredita, da nije tih dugovara, ne biste imali kolektor i egalizacioni fond je uspostavljen prije 6 mjeseci. E, zamislite da smo mi imali tih 5,5 miliona neđe ranije na raspolaganju. Svake godine. Svake godine. Tako je. 6 godina, 6 godina prije 6 godina. Bruto zarade i druga lična primanja u gotovo svakom preduzeću značajno su uvećane. I ne možete mi reći da kada mi nemamo apsolutno nijednu investiciju, a imamo toliko povećanje broja zaposlenih da se to desilo samo tako i da u ovim bruto zaradama, odnosno da u ovom povećanju bruto zarada, nema i te kako mnogo zapošljavanja. Ako kažemo da budžet nije razvojni, on ne mora da znači da godina neće biti razvojna. Naravno, svaki grad i opština, posebno ova koja se nalazi kao Nikšić, u ovakvoj situaciji, ne baš najboljoj, ona treba da bude oslonjena na republički nivo. Predsjednik opštine Marko Kovačević saopštio je da su odbornički klubovi na vlasti podnijeli amandmane na državni kapitalni budžet za preko 8 miliona eura. Negdje bih apelovao da svi utičemo na naše klubove poslanika
da se ti amandmani podrže, jer zaista su u pitanju stvari koje su zaopšte dobro u našoj opštini. Mislim da će nam svima biti na korist i da se ovo donošenje državnog budžeta ne prelama opet preko leđa najveće opštine u Crnoj Gori, jer su neke mnogo manje opštine dobile puno više u samom nacrtu. Izvjestilac Boris Muratović nije krio nezadovoljstvo što ni jedan od pet amandmana koji je podnio Evropski tim za Nikšić nije usvojen, sa posebnim osvrtom na povećanje transfera od 100.000 eura za programske sadržaje radiotelevizije Nikšić. Zbog čega? Agencija za elektronske medije, na osnovu istraživanja sprovedeno krajem ove godine, objavila da radiotelevizija Nikšić među svim lokalnim emiterima ima najviše sopstvenog programa. Čak skoro 43%. Ta ista televizija Nikšić je od Agencije za elektronske medije dobila status nacionalnog televizijskog prenosnika. I mi smo, uprko svim ovim dobrim rezultatima, odlučili da njih uskratimo za 100.000 eura. Ne mogu se usaglasiti sa tim kao niko od mojih kolega. Iz opozicionih i klupa vlasti čule su se bezrezervne pohvale na rad radiotelevizije Nikšić i direktora Nikolu Markovića, a predsjednik Kovačević je saopštio da je taj amandman samo tehnički, ali ne i suštinski odbijen, jer je i sam podnio amandman na transfer od 99.999 eura. Suština ovdje priče je bilo u tome da sam ja saglasan da treba povećati sredstva televiziji Nikšić i tu sam izašao u susret, samo ne sa ovih stavki koje ste vi rekli. Vi ste to obrazložili zašto ste mislili da treba sa tih stavki. Ja sam u razgovoru sa ljudima iz tih preduzeća i službi odlučio ipak drugačije. Meni je drago da čujem da danas i vlast i opozicija jednako govore o Nikoli Markoviću, da danas i vlast, naročito opozicija, kažu i mogu da konstatuju da je televizija Nikšić mnogo napredovala, da je televizija Nikšić danas u odnosu na televiziju Nikšić u oktobru prošle godine ili prije Nikole Markovića, govorimo o periodu od godinu dana, da su to neuporedive kategorije, da treba povećati budžet, apsolutno smo saglasni sa amandmanom predsjednika opštine, i da taj budžet i da ta televizija treba da nastavi da napreduje, da dobije nove prostorije. U osvrtu na neusvojeni amandman program Nikšić je moja adresa, a koji se tiče rješavanja stambenog pitanja mladih ranjivih kategorija, ispred odborničkog kluba Evropski tim za Nikšić Sonja Milotović je kazala da je to porazno, kao i činjenica da je po statistici naš grad na drugom mjestu po broju stanovnika koji se odseljava. Predsjednik Kovačević je kazao da će to pitanje biti na dnevnom redu, ali kada dođe vrijeme za to i kad se stvore uslovi. Poslanici parlamentarne većine dostavili su danas predsjedniku države Milu Đukanoviću potpise za kandidaturu Miodraga Lekića za budućeg mandatara za sastav nove vlade. Nedavno su u Skupštini Crne Gore usvojene izmjene i dopune zakona o predsjedniku, a koje su stupile na snagu, odnosno dio su pravnog sistema, čime su se stvorile pretpostavke da predsjednik Crne Gore otpočne ponovljene konsultacije za određivanje mandatara za sastav nove vlade, navodi se u pismu koje je uz potpise predato predsjedniku. Iz koalicije Crno na bijelo kazali su Radiju Crne Gore da to što su dali potpise za Miodraga Lekića kao mandatara ne znači da će dozvoliti da buduća vlada promijeni spoljnopolitički kurs. To je onaj put na kojem smo od početka, a to je ka evropskim integracijama i Sjevernoatlantskom savezu, izjavio je poslanik Civisa Srđan Pavićević. Potpisima podrške da se za mandatara 44. vlade Crne Gore predloži Miodrag Lekić, poslanici parlamentarne većine pisano su se deklarisali kao članovi antievropske koalicije, ocijenili su u Demokratskoj partiji socijalista. Kako naglašavaju u saopštenju, pod palicom Demokratskog fronta, oni su danas zapravo potpisali zahtjev kojim traže da Crna Gora bude potpuno izbačena sa evropskog kolosijeka, a vrata Evropske unije za našu državu i građane zatvorena. Kao što su prilikom usvajanja neustavnog zakona zanemarili stav i mišljenje Venecijanske komisije, kao i brojna upozorenja, tako oni i sada nemare za jasne poruke iz međunarodne zajednice da tako formirana vlada nema podršku Brisela i Vašingtona, te da će našu zemlju uvesti u potpunu međunarodnu izolaciju.
Jedan od lidera Demokratskog fronta i predsjednik Nove srpske demokratije Andrija Mandić istakao je za televiziju Crne Gore da imaju potvrđenu parlamentarnu većinu od 41 poslanika i proces izbora nove vlade nastavit će se bez obzira da li će predsjednik države Milo Đukanović pozvati predstavnike političkih partija na dodatne konsultacije. On očekuje da će se vlada formirati vrlo brzo ako se svi budu pridržavali dogovora od prije 4 mjeseca. Mandić je kazao da bi taj sastanak sa predsjednikom bio veoma važan, jer osim dužnosti koju ima Skupština da izabere novu vladu, imaju i obavezu dogovora za izbor sudija Ustavnog suda, članova Sudskog savjeta, VDT-a. Svakako, moramo da razgovaramo o izbornom zakonodavstvu jer nas uskoro očekuju predsjednički izbori, a uz te promjene su nam potrebne 2/3 u Skupštini Crne Gore, kazao je Mandić. Predsjednik Demosa Miodrag Lekić kazao je da će sve njegove aktivnosti i susreti imati jedini cilj, to su interesi građana i države. To je saopštio nakon što je parlamentarna većina danas predala predsjedniku države Milu Đukanoviću potpise kojim predlaže Lekića za mandatara za sastavljanje nove vlade. Imperativ trenutka jeste državna odgovornost koja vodi postizanju političkog dogovora. Sve to na osnovama pravila demokratije. Na taj način možemo zaustaviti i preokrenuti negativno kretanje društva, kazao je Lekić. Specijalno državno tužilaštvo predalo je žalbu Višem sudu na rješenje sudije za istragu kojim je određeno prihvatanje jemstva od 6,2 miliona za okrivljenog Petra Lazovića. Da će ta žalba biti predata, jutros je Radio Crne Gore najavio državni tužilac Vukas Radonjić. Rješenjem sudije za istragu prihvaćeno je jemstvo dato za uhapšenog službenika Agencije za nacionalnu bezbjednost Petra Lazovića, saopšteno je iz Višeg suda. Podsjetimo, odbrana Lazovića ponudila je jemstvo od 6,2 miliona eura u nekretninama i novcu da bi se on branio sa slobode. U Ministarstvu rada i socijalnog staranja danas je potpisan opšti kolektivni ugovor kojim su regulisana brojna radnička prava. Opšti kolektivni ugovor potpisali su predstavnici Unije slobodnih sindikata, Saveza sindikata, Unije poslodavaca te resornog ministarstva. Kako je ranije saopšteno, dokument sadrži dobre osnove za povećanje zarada. Dnevnica za rad nedjeljom bit će uvećanja 80% i to je jedna od novina novog opšteg kolektivnog ugovora. Prije današnjeg potpisivanja, vlada je na elektronskoj sjednici dala saglasnost na dokument. Dodjelom nagrada završen je ovogodišnji Nikšićki književni susreti. Prva nagrada otišla je u ruke Milenka Šarca iz Pljevalja, Jovanka Simić iz Beograda je drugonagrađeni autor, a treća nagrada pripala je našem sugrađaninu Goranu Radojičiću. Ovo je bilo 25. izdanje Nikšićkih književnih susreta. Na ovogodišnji konkurs Nikšićkih književnih susreta za neobjavljeni tekst u kategoriji poezije stigao je 21 rukopis koji je iščitavao žiri u sastavu Nedžad Ibrahimović, univerzitetski profesor i pisac, dr. Gordana Kustudić i docent dr. Nataša Jovović. Kustudić je saopštila ocjene o nagrađenim zbirkama, počeo od treće nagrađene Abel Brodersen, Gorana Radojičića. Zbirka Abel Brodersen, dakle, obiluje tim osjećanjem nostalgije koja, kako smo mogli ponekad da vidimo, se je sklona da zapadne u neku vrstu antinostalgije, što bi bio jedan nov motiv, čini mi se, u pjesništvu i što je i učinilo ovu zbirku takvom da nam privuče pažnju, čime smo uvidjeli originalnost, jedinstvenost poetskog izraza autora zbirke Abel Brodersen. Kao najznačajniju karakteristiku u zbirci drugonagrađene autorke Jovane Simić, koja se ovom prilikom obratila videoporukom, žiri zapaža pjesničko poigravanje mogućnostima samog jezika koje se ispoljava stilskim figurama, od kojih su mnoge i fonetskog tipa, a uz to javlja se paradoks kao egzistencijalna matrica, slike iz svakodnevnog života kao korpus za pjesničku simbolizaciju. U prvonagrađenom rukopisu autora Milenka Šarca prisutna je semantička gusto zbijena simbolizacija, što je žiri procijenio kao najvrijedniju karakteristiku ove zbirke, zatim naglašena personifikacija kao vid intimnog odnosa sa samim stvaranjem, prisustvo elemenata fantastike, vješto ušivenih, ustihovani diskurs koji gradi poetiku i to je ono što čini osobenost ove zbirke. Prvonagrađeni pjesnik Milenko Šarac, autor zbirke Vještina zaborava, zahvalio je gradu Nikšiću, organizatoru i članovima žirija što su na afirmativan način vrednovali njegovu poeziju, dodijelivši joj ovu kredibilnu nagradu. Čovjek je biće koje gaji,
koji se bori protiv zaborava, ali istovremeno čovjek je i biće koji određenim momentima i gaji zaborav. Na toj svojevrsnoj dihotomiji, na tom traganju da se izvrši kvalitetna selekcija između pamćenja i zaborava, stvaralac, odnosno kako mi to kolokvijalno nazivamo, pjesnički subjekat, permanentno istražuje i svoje biti sanje. Nikšićki književni susreti nijesu slučajno ne samo regionalno, nego i šire poznati, ocijenila je Bojana Obradović, direktorica javne ustanove Narodna biblioteka Njeguš, koja je i čestitala dobitnicima nagrade. Nikšićki književni susreti zaslužuju da još dugo traju, da još dugo okupljaju velikane pisane riječi i da nagrađuju prave pjesnike i one koji zapravo ne odustaju od toga da će umjetnost spasiti svijet. Dakle, ne odustaju od te ideje. Nagrađenim autorima je uručena plaketa Nikšićkih književnih susreta i knjige iz izdavačke djelatnosti biblioteke Njeguš, a prva, druga i treća nagrada podrazumijevaju objavljivanje rukopisa i promociju istih, što će biti upriličeno na narednim susretima. Filološki fakultet danas je bio domaćin promocije sabranih djela akademika Nova Vukovića. Događaj su organizovali studijski program za srpski jezik i južnoslovenske književnosti, ambasada Republike Srbije i Matica Srpska, društvo članova u Crnoj Gori. Akademik Novo Vuković ostavio je neizbrisiv trag u teoriji književnosti, poetici i stilistici, kao i u oblasti proučavanja književnosti za djecu i omladinu. Njegov stvaralački opus nastajao u periodu od 1966. do 2002. godine objavljen je u vidu sabranih dijela, a izdavač je Matica Srpska, društvo članova u Crnoj Gori. Jedinstvena pojava u svakom smislu. Naročito su ga voljeli njegovi studenti, jer su od njega mogli naučiti kao od malog koga i na njegovim nezaboravnim predavanjima, a i iz njegovih radova i knjiga. Cijela riznica znanja, šta god da je predavao, to je bilo beskrajno i neponovljivo zanimljivo, naravno upotpunjeno ogromnim znanjem da se pamti i čuva u sjećanju. Novo Vuković pripada malom broju ljudi čije knjige imaju neograničen rok trajanja, kazao je akademik profesor dr. Jovan Delić, prijatelj porodice Vuković i urednik sabranih djela. Knjige koje su pisane s naučnim ambicijama uvijek će nešto govoriti o nekoj književnosti za djecu, omladinu, doba koje se zvalo jugoslovensko i uvijek će nešto kazivati o fantastici, doduše sa onih teorijskih pozicija koje su tada bile u svijetu aktuelne, i uvijek će nešto novo reći nečemu što su putevi stilističke ideje, odnosno obavijestit će nekoga koje je smetnuo s uma kuda i kako ta ideja putovala. O Vukovićevoj monografiji Pripovijedanje kao obsesija, njegovom doprinosu proučavanju književnosti za djecu i omladinu i naučnim radovima iz sfere teorije književnosti sa posebnim osvrtom na knjigu Deveta soba, govorio je docent dr. Goran Radonjić. Znao sam naime od ranije da se često u dramatičnim okolnostima suočenja sa smrću, kao na filmskoj traci u munjevitoj projekciji, javljaju neki ključni detalji iz proživljenog života, odnosno da pred izvjesnošću zakoračenja u nepoznato svijest omogućava još jedan pogled unazad. Kakav je to smisao tog fenomena ne zna se, ali njegova frekventnost ukazuje da je on s razlogom kodiran u opštu antropološku priču. To je dakle situacija koju nam opisuje profesor Vuković, dakle u jednom teškom, da kažem, trenutku, u jednim teškim zdravstvenim okolnostima, suočenja sa sopstvenom egzistencijom i sa neminovnošću. Sjeća se dakle epizode iz bajke Baš Čelik, za koju kaže da ona supstituiše filmsku traku njegovog života. Dakle, to je ulazak junaka u devetu sobu u kojoj se nalazi okovan Baš Čelik, i on govori, dakle, tim povodom, u izvesnom tumačenju, a i na simbolički način, da je ulazak u tu devetu sobu nešto što je slično zanatu, kako on kaže, kritičara i interpretatora književnih dijela. Promociju sabranih dijela akademika Nova Vukovića organizovali su studijski program za srpski jezik i južnoslovenske književnosti Filološkog fakulteta, ambasada Republike Srbije i Matica Srpska, društvo članova u Crnoj Gori. U sportskom centru u organizaciji opštinskog odbora građanskog pokreta URA počeo je humanitarni turnir političkih partija u malom fudbalu.
Sedam ekipa podijeljeno je u dvije grupe, a takmičit će se po pravilima malog fudbala. Turnir Razmijenimo dresove otvorio je Dušan Golović iz opštinskog odbora građanskog pokreta URA. Želio bih da se zahvalim svim ljubiteljima malog fudbala koji su došli da uveličaju ovaj skup, prije svega humanitarnih, onda i zabavnog karaktera, i u nadi da će ova ideja humanosti i dobročinstva zaživjeti u buduće. Ispred organizatora Aleksandar Mušikić kazao je da su se sve političke partije rado odazvale pozivu. Ideja je nastala u opštinskom odboru URA Nikšić, građanskog pokreta URA Nikšić. Odmah smo stupili u kontakt sa ostalim političkim partijama i mogu vam reći da smo stvarno naišli na odobravanje, na oduševljenje, i svim političkim partijama smo ponudili pomoć. Na turniru se prijavilo 7 ekipa, to su znači DPS, SDP, Nova Srpska demokratija, Demokratska narodna partija, Demokrate, Ne damo Nikšić i URA. Moram napomenuti da su novac uložili u ovoj manifestaciji, platili su novac i Jugoslovenska komunistička partija, Demos, ali neće još sve. Prikupljeno je oko 1000 eura, a sav novac ići će dnevnom centru za djecu sa smetnjama u razvoju. To ću reći da je dnevni centar neki način objedinio političke aktere u gradu i ovo nek bude jedan primjer za Crnu Goru, jer opet kažem, ovo je pravo lice Nikšića. Znači, opet govori o nama da smo, bez obzira na sve političke razlike, znači, što tiče ove osjetljive ove populacije naše koja egzistira u našem gradu, opet svi okrenuti i gledaju nekako na isti način. Turnir će trajati do četvrtka kada su planirani završni mečevi. Gdje god da se nalazite, mi vam donosimo najbolju ponudu. M-Sat sa pretplatom samo 1 euro u narednih 6 mjeseci, uz gratis drugi TV priključak i otključane TV kanale. M-Tel, imate prijatelje. Kratko i podaci o vremenu. Sjutra promjenjivo do potpuno oblačno, tokom noći, a u sjevernim predjelima i poslije podne mjestimično slaba kiša. Na sjeveru prije podne pokotlinama magla, vjetar slab do umjeren, jugozapadni i zapadni. Maksimalna temperatura u našem gradu 11 stepeni. I na samom kraju Vinka podsjećanje na najvažnije naslove dana. Odbornici lokalnog parlamenta danas raspravljali o više tačaka. Najviše pažnje posvećeno predlogu budžeta za narednu godinu koji je planiran na 26,8 miliona eura. Skupština opštine Nikšić rad nastavlja s jutra. Poslanici parlamentarne većine dostavili su danas predsjedniku države Milu Đukanoviću potpise za kandidaturu Miodraga Lekića za budućeg mandatara za sastav nove vlade. Iz DPS-a navode da se većina u parlamentu ovim deklarisala kao antievropska koalicija, dok iz vlasti poručuju da će vlada biti izabrana bez obzira na odluku Đukanovića o dodatnim konsultacijama. U Ministarstvu rada i socijalnog staranja danas potpisan opšti kolektivni ugovor kojim su regulisana brojna radnička prava. Dokument sadrži dobre osnove za povećanje zarada. Dnevnica za rad nedjeljom bit će uvećana 80%. Dodjelom nagrada završeni Nikšićki književni susreti. Prva nagrada 25. izdanja ove manifestacije otišla je u ruke Milenka Šarca iz Pljevalja. Sjutra pretežno oblačno, krajem dana moguća kiša. Maksimalna temperatura u Nikšiću 11 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Vink. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večera.